Uloga koju je Srbija imala u Prvom svjetskom ratu daleko premašuje površinu njene teritorije i broj stanovnika. Posledice ratnih sukoba imali su ogroman uticaj na nacionalnu i evropsku istoriju. Zato naše porodične priče zaslužuju da budu ispričane i sačuvane u jedinstvenom evropskom online portalu Europeana i tako podeljene sa korisnicima širom Evrope, istaknuto je na konferenciji za novinare u Gradskoj biblioteci u Čačku. Čačak je jedan od samo tri grada u Srbiji, pored Beograda i Novog Sada, i zapravo prvi posle Beograda koji kao grad i kao gradska biblioteka sprovodi ovaj projekat u našoj zemlji, što je veoma značajno, rekao bih, i za Čačak, ali pokazuje koliko je i značaj same gradske biblioteke u Čačku prepoznat na evropskom nivou, između ostalog i zbog njihovog vrednog rada, ali činjenica je da je Čačak tokom Prvog svetskog rata dao veliki broj boraca, bio je vojnički centar, ovde su prolazile vojske i borili se ljudi i građani Čačka i ovog okoline, ali i celog regiona koji gravitira Čačku, zapravo imaju dosta porodičnih uspomena. U organizaciji Gradske biblioteke u petak 12. decembra biće digitalizovane porodične priče i dokumenta i vraćene vlasnicima, a one će putem sajta Europeana biti i dostupne svima u svetu i sačuvane za sledeće generacije. Reč je o najvažnijem online izvoru originalnih materijala, čiji su izgradnje doprinjele institucije i porodice iz svih delova Evrope i sveta. Kroz mobilizaciju sećanja na Vladislava Petkovića Dista, sada kada je krenula ova akcija povodom 100 godina od početka Velikog rata, mi smo mnoge druge ličnosti koje su potekle iz Čačka, a koje su ostavile dubok trag u srpskoj kulturi i srpskom javnom životu, počeli da istražujemo, pa opet zahvaljujući jednom projektu Ministarstva kulture, mi ovih dana ćemo objaviti knjigu o Dobroslavu Ružiću, Čačaninu, koji je bio i senator, i ministar, i zadužbinar. Projekat Europeana 1914. do 1918. objedinjuje lične priče i na taj način prikazuje sve strane u konfliktu, kao i poglede na rat sa različitih stanovišta, kako sa ratišta, tako i iz svakodnevnog života u ratnom zaleđu. Imam u posvesti jedno 30-ak dnevnika, izuzetno vrednih dnevnika. I nisu ih samo pisali svršeni srednjoškolci ili inženjeri, pisali su ih i seljaci. Seljaci i to onako kako se na ratištu događalo. A što je još bitno, mnogo prepiske ima u tim. Pisali su ljudi, Crveni krst, Ženeva je tu dosta pomogla. Dosta je pisama stiglo u ove krajeve. Još se negde može naći u nekim sandocima tih vrednih pisama, kakvih recimo ja imam ovde, u kojima, primjer, evo, dopisuju se braća, a ne znaju da im je sinovac, odnosno sin, poginuo. Građani koji nisu u prilici da prisustvuju danima sakupljanja uspomena mogu sami da fotografišu, skeniraju predmete ili dokumente i postave ih na internet u skladu sa instrukcijama na internet stranici Europeana 1914. do 1918. ili da materijal digitalizuju u biblioteci. Biblioteka će nastaviti i nakon dana sećanja 12. decembra da prikuplja sve predmete i pozivamo građane naravno da se obrate bibliotekarima i da dođu u biblioteku kako bismo njihova sećanja sačuvali. Dani prikupljanja porodičnih uspomena iz Prvog svjetskog rata u okviru evropskog projekta pod nazivom Mobilizacija sećanja biće organizovan u Gradskoj biblioteci Vladislav Petković Dis u petak 12. decembra.